U mjesecu Ramazanu počelo je objavljivanje Kur'ana, koji je putokaz ljudima i jasan dokaz pravog puta i razlikovanja dobra od zla. Ko od vas u tom mjesecu bude kod kuće, neka ga u postu provede. Ako se razboli ili se na putu zadesi, neka isti broj dana naposti. Allah želi da vam olakša, a ne da poteškoće imate, da određeni broj dana ispunite i da Allaha veličate, zato što vam je ukazao na pravi put i da zahvalni budete. Sura Bekare, 185. ajet. Poštovani prijatelji, tačno je 30 dana do Mubarek Ramazana. Molimo uzvišenog Allaha da nas poživi i podari nam dobro zdravlje, da uživamo u ramazanskim ibadetima.